Predsjednik Nikolić u ponedjeljak sa socijalistima nastavlja razgovor oko formiranja vlade. Eulex planira da zabrani srpske registarske tablice i prekograničnih prelaza Jarinje i Brnjak. Neke zemlje Evropske unije mogu da traže vraćanje Srbije na crnu Schengen listu, upozorava europarlamentarka Tanja Fajon. Finalni meč Roland Garrosa prekinut zbog kiše, nastavak sutra u 13 sati. Dobroveče, poštovani gledalci, gledate Telefaktu 23. Ja sam Vladislava Petrović. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić u ponedjeljak nastavlja konsultacije o formiranju nove vlade. On će u zgradi predsjedništva na Andrićevom vencu razgovarati sa predstavnicima koalicije Socijalistička partija Srbije, Partija ujedinjenih penzionera Srbije, Jedinstvena Srbija. Predsjednik Nikolić je konsultacije o formiranju vlade počeo u ponedjeljak razgovorom sa predstavnicima koalicije Pokrenimo Srbiju, koju predvodi Srpska napredna stranka. Nikolić je delegaciju koalicije Pokrenimo Srbiju primio prvu u odnosu na sve druge parlamentarne stranke, jer je na izborima 6. maja osvojila najviše mandata. U sredu predsjednik Nikolić je obavio razgovore sa predstavnicima liste Izbor za bolji život Boris Tadić, koji su mu poručili da su veoma blizu formiranja većine u parlamentu. Na tom sastanku Tomislav Nikolić je rekao da je neophodno da se nova vlada formira što pre zbog velikih ekonomskih problema koji Srbiju očekuju do kraja godine. Tada je napomenuo da neće oklevati da mandate za sastav vlade ponudi onome ko prvi bude obezbedio većinu od 126 poslanika. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić priredit će sutra svečani prijem u zgradi predsjedništva povodom stupanja na dužnost šefa države. Prijem počinje u 17 časova i trebalo bi da traje oko 2 sata. Planirano je da se okupljenim zvanicama obrati i sam predsjednik Nikolić, a osim njega na svečanom prijemu govorit će i komesar za proširenje Evropske unije Štefan File. Na svečani prijem u zgradu na Andrićevom vencu pozvani su članovi vlade Srbije, lideri političkih partija, zvaničnici verskih zajednica, predstavnici vojske i pravosuđa, diplomatski kor, šefovi država iz regiona i predstavnici Evropske unije. Prema rečima šefa protokola predsjedništva Srbije Jasmine Mitrović-Marić, predsjednička palata je potpuno spremna da dočeka uvažene goste iz zemlje i inostranstva. Sve što je trebalo uraditi kao pripremu, urađeno je. Ovo što nam je ostalo danas, pošto je nedelja, manje od, jel tako, 24 sata do velikog svečanog prijema, to su sada oni fini detalji, oni filigranski radovi, oni momenti koji će ovaj svečani prijem eto učiniti posebnim. Veoma nam je drago što smo u prilici da svim našim zvanicama, a posebno našim gostima koji dolaze iz inostranstva, predstavimo najlepše lice Srbije, što smo u prilici da im se na jedan, čini mi se, adekvatan, a opet pa neobičan način predstavimo u svojoj posebnosti, u svojoj jedinstvenosti, onako kako to jedna domaćinska srpska kuća može da učini. Program će biti u duhu spoja tradicionalnog i modernog, kako bi se Srbija predstavila u punom sjaju, počev od najstarijih vremena pa do savremenih momenata srpske državnosti. Zvanice će, kako je navela šef protokola, uživati u posebno osmišljenom programu koji će između ostalih obojiti hor Akademsko-kulturno-umetničkog društva Lola, zatim rana muzika u izvođenju grupe Renesans, kao i mladići i devojke iz Kuda Gradac koji će u narodnim nošnjama dočekivati goste. Ipak, prema rečima Mitrović-Marić, to je samo deo pripremljenog programa, dok značajan ostatak predstavlja iznenađenje sve do početka svečanog prijema, kada će novi srpski predsjednik po prvi put ugostiti domaće i strane zvanice u zgradi predsjedništva. Političkim strankama koje su učestvovale na parlamentarnim i u prvom krugu predsjedničkih izbora, sutra ističe rok za podnošenje finansijskih izveštaja o predizbornoj kampanji. Član odbora Agencije za borbu protiv korupcije Čedomir Čupić rekao je da su prvi izveštaji stigli u agenciju. Stranke koje su učestvovale na izborima, shodno zakonu o finansiranju političkih aktivnosti, u obavezi su da Agenciji za borbu protiv korupcije dostave svoje izveštaje o troškovima u kampanji u roku od 30 dana od proglašenja izbornih rezultata. Za predsjedničke kandidate koji su prošli u drugi krug, rok je 25. jun. Kosovski ministar unutrašnjih poslova Bajram Redžepi kaže da bi od naredne nedelje automobilima sa srpskim registarskim tablicama koje imaju prefiks kosovskih gradova trebalo da bude zabranjen ulazak preko prelaza na severu Kosova. Redžepi je dodao da Eulex planira da tokom druge nedelje od stupanja na snagu ove odluke
zabrani kretanje tako registrovanih automobila preko graničnih prelaza Jarinje i Brnjak. Jer je, kako je naveo, rok za preregistraciju automobila sa srpskih na KS ili RKS tablice istekao i neće biti produžen. Ova odluka izazvala je mnoštvo problema, naročito u Kosovskom Pomoravlju, gde je skoro kompletan vozni park zdravstvenih ustanova blokiran, jer nije na vreme obavljena preregistracija ambulantnih vozila. Eventualna privremena suspenzija bezviznog režima u okviru reforme šengenskih pravila mogla bi da bude veoma opasna po Srbiju, koja ima veliki broj azilanata, izjavila je članica Evropskog parlamenta iz Slovenije Tanja Fajon. Ako bude prihvaćen mehanizam privremene suspenzije bezviznog režima, to će biti veoma opasno, jer neke članice Evropske unije mogle bi vrlo brzo posegnuti za tom merom, pa čak i tražiti da Srbija bude vraćena na crnu šengensku listu, smatra Fajon. Naglasivši da je veliki broj azilanata iz Srbije veoma ozbiljan problem, Fajon je podsjetila da je prema podacima Evropske komisije samo prošle godine bilo skoro 14.000 zahteva za dobijanje azila u zemljama Evropske unije. Veoma je važno da vlasti u Srbiji čine sve što je u njihovoj moći da se smanji broj azilanata, kao i da građani budu potpuno upoznati sa pravilima koja važe za slobodu kretanja u Uniji, rekla je europarlamentarka, napominjući da je reforma šengenskih pravila tehnički proces. Ona je dodala da je Srbija ušla u bezvizni režim i da se nada da njeni građani nikada više neće doći u situaciju da moraju da čekaju na vize kako bi putovali u zemlje Evropske unije. Sve što se tim povodom dešava u Uniji, odnosno definisanje mehanizma suspenzije bezviznog režima, nema nikakve veze sa izborima u Srbiji, istakla je Fajon. Ministri unutrašnjih poslova zemalja članica Evropske unije saglasili su se ove sedmice da u izuzetnim slučajevima bude dozvoljena privremena kontrola granica, uprkos šengenskom sporazumu. U proteklih 8 godina oko 300.000 ljudi uzelo je državljanstvo Srbije, dok se istog odreklo 37.500 građana, kažu u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Zahteve su najviše podnosili državljani Crne Gore, Bosne i Hercegovine, Hrvatske i Makedonije, radi pribavljanja ličnih dokumenata i ostvarivanja prava na zapošljavanje, školovanje, zdravstvenu i socijalnu zaštitu. Najčešći razlozi za odricanje srpskog državljanstva jesu regulisanje državljanskog statusa, pribavljanje ličnih dokumenata i ostvarivanje prava u zemljama u kojima naši građani borave. Glavni izvozni partner Srbije u prva 4 meseca ove godine bila je Nemačka, u koju je izvezena roba vredna 424,3 miliona evra, dok je glavni uvozni partner Ruska federacija, iz koje je uvezena roba za 834,9 miliona, pokazuju najnoviji podaci Republičkog zavoda za statistiku. U izvozu glavni spoljnotrgovinski partneri naše zemlje, posle Nemačke, bile su Italija i Bosna i Hercegovina, dok su spoljnotrgovinski partneri u uvozu osim Ruske federacije, Nemačka i Italija. U Sabornoj crkvi u Beogradu ceremonijom odavanja državnih i vojnih počasti obeležena je 144. godišnjica smrti kneza Mihajla Obrenovića. Lovorove vence u Sabornoj crkvi položili su predstavnici Ministarstva rada i socijalne politike, Ministarstva odbrane i Generalštaba Vojske Srbije, kao i predstavnici nevladinih organizacija opredeljenih za negovanje tradicije oslobodilačkih ratova Srbije. Pre državne ceremonije, koja je počela u podne, parastos je služio patrijarh Irinej sa sveštenstvom Saborne crkve. Knez Mihajlo Obrenović vladao je Srbijom u dva navrata, od 1839. do 1842. godine i od 1860. do 1868. i bio je jedan od najznačajnijih srpskih vladara. Vladavinu kneza Mihajla obeležilo je dalje jačanje autonomije Beogradskog pašaluka u okviru Osmanskog carstva, kao i uspostavljanje niza značajnih institucija kulture, prosvete i nauke. Bio je veliki zagovornik stvaranja Saveza hrišćanskih država Balkana kako bi se konačno i potpuno oslobodile otomanske vlasti. Ubijen je u atentatu u Košutnjaku 10. juna 1868. godine. U posljednja 24 sata sirijske snage ubile su širom zemlje 83 civila, među kojima ima i dece. Sukobi između snaga lojalnih predsjedniku Bašaru al-Asadu i pobunjenika do ranih jutarnjih sati besnili su i u glavnom gradu Damasku. Sukobi u sirijskoj prestavnici, najžešći u posljednjih 15 meseci, trajali su skoro 12 časova. Od marta prošle godine više od 13.500 ljudi, većinom civila, poginulo je u sukobima širom Sirije. U Francuskoj se održava prvi krug parlamentarnih izbora. Za većinu u parlamentu bore se socijalistička partija predsjednika François Hollande sa saveznicima i desničarska unija za narodni pokret Nicolas Sarkozy-a.
Parlamentarni izbori odrediće da li će novi predsjednik François Hollande moći da nametne porez bogatima i da ublaži mere stroge štednje, ali i koliko će se daleko čuti glas krajnje desnice u imigracionoj politici i pitanjima muslimana. Prema istraživanjima, Holandovi socijalisti i njihovi saveznici imaju velike šanse da pobede u prvom krugu glasanja, ali nije sigurno da li će uspjeti da osvoje većinu od ukupno 577 poslaničkih mjesta u francuskom parlamentu. U Crnoj Gori registrovana su prva tri slučaja obolevanja od mišje groznice, a jedna osoba je preminula, saopštio je Institut za javno zdravlje. Zaraza se pojavila u prethodnih 20 dana, a u institutu očekuju učestaliju pojavu obolevanja u narednom periodu, zbog porasta broja osoba izloženih virusu mišje groznice. Prirodna žarišta zaraze su brdsko-planinski predeli Crne Gore, gde borave poljski miševi, a simptomi ove bolesti su povišena temperatura, jaka glavobolja, crvenilo lica i beonjača, kao i bolovi u mišićima i kostima. A veliki rojevi pčela koji prave legla po školama, vrtićima, stambenim zgradama i drugim mestima pojavili su se u centru Beograda. Prema rečima člana Beogradskog udruženja pčelara Slađana Simonovića, najviše rojeva ima u centru grada i na Vračaru, ali ih ima i u Novom Beogradu i drugim delovima grada. Simonović kaže da su se rojevi pčela u Beogradu pojavili sredinom maja i da će ih biti do kraja leta. Građani koji vide rojeve mogu da ih prijave Beogradskom udruženju pčelara, koje je formiralo mobilni tim za hitne intervencije. Finalni meč Roland Garrosa između svetskog broja 1 Novaka Đokovića i Španca Rafaela Nadala prekinut je zbog kiše. I kako su saopštili organizatori turnira, bit će nastavljen sutra u 13 sati. Meč je prekinut u četvrtom setu pri vođstvu Đokovića sa 2-1 u gemovima, dok je ukupni rezultat 2-1 u setovima u korist Španca. Srpski teniser izgubio je prva dva seta sa 6-4 i 6-3, ali se fantastičnom igrom vratio u treći set, koji je u svoju korist rešio rezultatom 6-2. Turnir interkontinentalnih kvalifikacija za olimpijske igre 2012. muška odbojkaška reprezentacija Srbije završila je maksimalnim učinkom, pošto jutros u Tokiju u posljednjem kolu savladala Venecuelu sa 3-0. Na 7 utakmica izabranici Igora Kolakovića zabeležili su isto toliko pobjeda, u set razliku 21-1. Tako da je cilj zbog kojeg su doputovali u Tokio ostvaren još juče, kada su pobjedom protiv Irana obezbedili prvo mjesto na turniru i vizu za London. Biciklistička vožnja Bicikliraj Beogradom, koja za cilj ima promociju bicikla kao prevoznog sredstva, održana je od Trga Republike do skate parka na Novom Beogradu u dužini od 2,8 km. Manifestacija je održana u sklopu kampanje javnog informisanja Vozimo biciklu u Beogradu, a u okviru projekta podrška održivom saobraćaju u gradu Beogradu, koji ima za cilj smanjenje emisije štetnih gasova prouzrokovanih urbanim saobraćajem. Visoke temperature za ovo doba godine očekuju nas i tokom predstojeće radne nedelje. Pogledajmo detaljni izveštaj vremenske prognoze za sutra. U Srbiji u ponedeljak toplo i stvarno, ponegde sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Na jugu tokom celog dana pretežno sunčano i veoma toplo. Duvaće slab do umeren jugozapadni vetar, minimalna temperatura kretaće se od 13 do 21 stepen, dok će maksimalna dnevna biti 32. I u Beogradu će biti promenljivo oblačno, ali toplo i stvarno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Minimalna temperatura biće 21 stepen, a maksimalna dnevna 30 stepeni. Francuski modni kreator Pierre Cardin predstavio je sinoć u Beogradu svoju novu kolekciju za narednu sezonu. Reviju čuvenog kreatora u bašti Belog dvora organizovali su princ Aleksandar i princeza Katarina Karađorđević u saradnji sa ambasadom Francuske u Srbiji. Fondacija princeze Katarine je ovom revijom prikupila za mališane u domovima za nezbrinutu decu širom Srbije velike količine hrane, odeće i obuće. Događaju je prisustvovalo više od 400 zvanica, među kojima su bili ministar prosvete i nauke Žarko Obradović, rektor Megatrend univerziteta Mića Jovanović, zamenik predsjednika pokreta Snaga Srbije Dragomir J. Karić i generalni sekretar PSS-a Gordana Karić. Zatim ambasadori više zemalja kao i predstavnici modnog i javnog života Srbije. Zvanice su uživale u jednosatnom predstavljanju 200 futurističkih modela, ali onih elegantnih po kojima je kreator stekao svetsku slavu. Cardinu je u subotu uručena i titula počasnog doktora nauka i gostujućeg profesora Megatrend univerziteta.
Vaša zemlja je preuzela svu radost i svu tugu bivše Jugoslavije. Znam da ste prošli kroz teška vremena i ratne sukobe. Izjavio je Kardeni i dodao da mu je izuzetno drago što je u Srbiji, zemlji koja, kako je naveo, predstavlja snagu one bivše velike države. Bio je ovo Telefakt u 23. Prijatna noć.